rođenja Gospoda i spasa našeg Isusa Hrista 9. januara po novom, a 27. decembra po starom kalendaru, Pravoslavna crkva molitveno slavi svetog prvomučenika i arhiđakona Stefana. Vladika nam juče u telu dođe, a sluga danas iz tela ishodi. Juče se rodi telom onaj koji caruje, a danas se sluga kamenuje. Zbog toga iskonča prvomučenik i božanstveni Stefan. Stradanje svetog Stefana zbilo se godinu dana posle silaska Duha Svetoga na apostole. On je bio prvi hrišćanin koji je stradao za Gospoda i stoga se naziva prvomučenikom. Stefan je bio srodnik apostola Pavla, koji u to vreme još nije poznao istinu Evanđelja Hristovog. Pavle je bio prisutan kada je Stefan kamenovan. Arhiđakonom se sveti Stefan naziva jer je bio prvi od 7 đakona koje su sveti apostoli postavili na službu oko pomaganja sirotinje u Jerusalimu. Sveti arhiđakon Stefan bio je jedan od 70 apostola. Nadahnut Duhom Svetim, činio je mnoga čudesa i pomagao ljudima. Ta njegova dela pominju se u Svetom pismu. Sveti Stefan je snagom svoje vere, podsjećajući na reči zakona i proroka Starog Zaveta, dokazivao svojim sunarodnicima da su oni ubili Mesiju, očekivanog toliko vekova. Zbog toga je imao mnogo neprijatelja među njima, ali je uvek pobeđivao svojim jasnim i istinitim rečima. Kako nisu mogli drugačije sprečiti njegovo propovedanje, pribegli su uz pomoć lažnih svedoka kleveti da je hulio na Boga i Mojsija. Na taj način, protiv svetog Stefana pobunili su narod, starešine i učene ljude. Na suđenju, sveti Stefan je jasno pobijao jednu po jednu klevetu lažnih svedoka. Izložio je celu sveštenu starozavetnu istoriju, od Avrama do bogovica Mojsija, u kojoj se najavljuje dolazak Mesije, spasitelja sveta. No to je još više razgnevilo svešteničke i narodne poglavare. Arhiđakon Stefan tad pogleda u nebo i reče svima prisutnima: "Evo, vidim nebesa otvorena i Sina čovečijeg gde stoji s desne strane Boga." Tada su arhiđakona Stefana izveli iz grada i kamenovali. Ugledajući se na svog učitelja koji se sa krsta molio Ocu za one koji su ga osudili i raspeli: "Oprosti im, Gospode, jer ne znaju šta rade." Arhiđakon Stefan se molio za one koji su ga kamenovali: "Gospode, ne uračunaj im greh ovaj." I tako se arhiđakon Stefan preselio u Carstvo nebesko, pored svoga Gospoda i spasa Isusa Hrista.